Niko ne zna tačan broj migranata koji se u ovom trenutku nalaze u Bosni i Hercegovini. Svakodnevno stižu informacije da prolaze kroz Republiku Srpsku od Rače i Bijeljine do Trebinja, pa sve na zapad do Novog Grada i granice sa Hrvatskom. Šef kluba delegata Srba u Domu naroda parlamenta BiH Sredoje Nović istakao je da vlast na nivou Bosne i Hercegovine nema rješenje za migrantsku krizu, niti sarađuje sa ostalima u BiH. On smatra da su ilegalne migracije u prvom redu bezbjednostno pitanje i da mogu prerasti u daleko ozbiljnije probleme nego što bilo ko može pretpostaviti. Stiče se utisak da ni Evropu nije puno briga za to što se u Bosni i Hercegovini događa. Nisam siguran da nekim čak i ne odgovara da Bosna i Hercegovina bude sjecište kampova neidentifikovanih bezbjedonosnih sumnjivih osoba. Kategorično uprotivljanje smještaju migranata na području Srpske i dalje je stav vladajućih vlasti iz Republike Srpske. Nažalost, čini se da se prognoze predsjednika Srpske o postojanju opasnosti promjene demografske slike obistinjuju. Nastojanja vlasti BiH da se migranti smjeste u srpska povratnička sela očigledno su prvi korak ka tome. Mi ne želimo da ovdje je nesposobna vlast i da pojedinci kreiraju neke buduće rješenja i odbacujemo politiku koja ide za tim, da se na prostorima gdje su Srbi bili u federaciji sada pokušavaju napraviti migrantska naselja, a mi čitamo i razumijemo da je to trajno naseljavanje ljudi koje treba etnički da očiste Srbe sa tih prostora. Prema zvaničnim informacijama, registrovano je najmanje 9.000 migranata u BiH. Neregistrovanima niko ne zna broj, a medicinske kontrole ne prolaze.